Topli aprilski dani dobro su došli o zimim usjevima, čiji su rast nakon kišovitog marta itekako pospješili. Međutim, aktualne vremenske prilike pogoduju i razvoju korova, a do izražaja je došla i pojava bolesti, pa je neophodno što prije obaviti tretmane zaštite, ali i drugu prihranu. Međutim, na pojedinim parcelama koje su zabarene još uvijek je nemoguće ući u ove poslove, što će se direktno odraziti na prinose. Korovi idu, zaštita od bolesti, od korova, od insekata ide, to je sasvim normalna situacija koja treba sad se radi. Posebno bih želio da istaknem onu činjenicu, a to je da pored korova treba sada primijeniti i fungicide, odnosno zaštitu strnina, prvenstveno znači pšenice, tritikale, a posebno ječma od biljnih bolesti, znači septorije, helantosporima, to na moje kolege vrlo dobro razumije, čak i proizvođači, on to najviše osjeti po leđima. Tako da, se pojavila već septorija i ta ima, bolest? Da. Šta prouzrokuje? Pa znate kako, septorija je gljiva. Znači, mikoza koja jednostavno ona funkcioniše u ovim i ima svoj ekspanzitet. Znači najveći ako mogu da to kažem, intenzitet pojave u ovakvim uslovima, kao što ste malo prije rekli, visoka da kažemo, vlažnost zemljišta, s jedne strane, s druge strane, relativno više temperature. Sjetva kukuruza je ove godine u odnosu na prethodnu počela nešto kasnije, međutim struka ističe da početak i kontinuitet ovog posla ipak određuju vremenski uslovi. Prošle godine je taj rok bio 21. i 22. mart. Ali tada su bili drugačije uslovi temperature prvenstveno zemljišta. Ove godine se to malo promijenilo. Zašto? Zato što smo imali duži period sa većim količinama padavina. Doduše, te količine padavina su normalne za naše uslove. A s druge strane, temperaturni uslovi koji su u direktnoj zavisnosti sa uslovima vlažnosti su nepovoljni bili. Ja imam podatke, evo, danas, što kaže, danas je 12. Temperatura zemljišta je negdje oko 15 stepeni na srcenom sloju, znači od 5 do 10 stepeni. Znači, naši proizvođači treba da razmišljaju za sjetvu, tim prije što je u narednom periodu također temperature vazduha koje su u direktnoj vezi sa temperaturom zemljišta i količina padavina koje se ne očekuju daju povoljne to spoljni reperi. Tehnologija gajenja kukuruza, koji je najzastupljenija ratarska kultura na domaćim njivama, podrazumijeva raniji rok sjetve, hibride, ranije grupe zrenja, ranije skidanje usjeva, što u konačnici garantuje bolju cijenu. Međutim, ne možemo se držati da kažemo 100% tog pravila. Zbog čega? Zato što to pravilo kaže da, evo, mi danas govorimo 12. aprila mjeseca. Znači, nismo mogli prije sjeti. Ali od 10. 25. pa da kažem do 1. maja su sasvim normalni rokovi za grupe zrenja koje, da kažemo, 300, 400, 500, 600, pa čak šta više i 700 grupe zrenja za silažne tipove kukuruza, ostvari hibride koji su namijenjeni za silažu, tako da ne kasnimo. Ne kasnimo i ono što zaista volim da istaknem, a jeste to, jer proizvođači su prošle godine se takmičili ko će prije posijati. Ima tu logike, međutim mi ne možemo biti uvijek sigurni kako će vrijeme da bude. I zašto? Zato što je svaka godina priča za sebe. Ovo bi trebalo da bude jedna od optimalnijih godina za proizvodnju, procjenjuje struka. S druge strane, ratarima sugerišu da zasiju hibride kukuruza različitih grupa zrenja, te da bez oklijevanja primjene i isprobaju nove tehnologije u proizvodnji. Ne možemo mi očekivati da neki proizvođači koji imaju loši tip zemljišta, prirodno, uz izuzetno dobar hibrid, koji naši selekcionari kažu da to može da bude 10-12 tona po hektaru, nije sporno, da može da postigne taj prinos kao što onaj proizvođač gdje ima izuzetno dobar, da kažemo, tip zemljišta.
Stoga je jasno, odabir hibrida treba vršiti na osnovu tipa zemljišta na kojem se obavlja sjetva. Proizvođači se poučeni lošim iskustvom iza sušnih godina, a naročito tokom juna, jula i avgusta, kada padavina gotovo da nema, ipak opredjeljuju za sjetvu hibrida grupa zrenja 400-500, a u nekim slučajevima i grupe 600.